Preminula američka glumica Hayden Panettiere. Američka glumica Hayden Panettiere preminula je u 36. godini. Preneli su danas američki mediji. Sa dubokom tugom delimo tragičnu vest o smrti naše voljene Hayden. Bila je neverovatna svetlost i sila prirode, koja je donosila neizmernu ljubav i radost svima koji su je poznavali i milionima koji su je gledali na ekranu. Navodi se u saopštenju glumičinog oca Skipa Panettiera. Prenosi CNN navodeći da za sada nisu poznate okolnosti pod kojima je preminula. Panettiere je bila poznata po ulozi i u televizijskoj seriji Heroji s kraja 2000-ih, u kojoj je igrala Claire Bennett, i po ulozi u seriji Nashville, gde je tumačila mladu zvezdu country muzike Juliet Barnes. Panettiere ima 11-godišnju ćerku Kaju sa nekadašnjim partnerom Vladimirom Kičkom, bivšim ukrajinskim profesionalnim bokserom. Pored glume i pevanja, Panettierova je bila poznata i po svom društvenom angažmanu, jer se zalagala za podizanje svesti o mentalnom zdravlju, kao i za prava životinja i pitanja zaštitne životne sredine. Prvi put se pojavila na ekranu sa samo 11 meseci, u reklami snimljenoj 1990. godine.